Dragi naši gledatelji i slušatelji, nalazimo se ispred osnovne škole Lukavac grad. Prema nezvaničnim informacijama, maloljetna osoba ranila je jednog od uposlenika ove osnovne škole. Prema informacijama sa kojima trenutno raspolažemo, možemo reći da su učenici evakuisani, da nijedno dijete nije povrijeđeno, a da je učesnik ovoga dijela uhapšen i priveden u stvari. Više informacija imat ćemo tokom dana. Ono što vidimo na terenu je da su tu ekipe Doma zdravlja Lukavac, policijske uprave, odnosno stanice Lukavac, pripadnici Crvenog križa i čekat ćemo naravno ostale rezultate i informacije prilikom ovog nemilog događaja koji je nažalost evo zatrefio i naš grad nakon svih dešavanja koja su zabilježena prethodnih mjeseci u Srbiji i ostalim zemljama. Mislim da je ovo, da kažemo, ružna slika svih, prije svega nas roditelja, a nakon toga i nakon ovoga svega treba da se zapitamo koliko u stvari treba da posvetimo pažnje našoj djeci da se ne bi dešavale ovakve situacije. Ono što ćemo reći, da ćemo pratiti ova dešavanja, izvještavati vas, jer trenutno nemamo zvanične informacije niti iz policijske uprave Lukavac, niti iz kantonalnog ministarstva uprave, a naravno sve ovo zahtijevaće i mjere tužilaštva. Tako da sa nekim novim, friškim informacijama javit ćemo se tokom dana.